Smijeni, smiri, umiri. Jedno obično novinarsko pitanje postalo je parola. Umiri je uznemirilo uznemirene. Šta ako vladare, zaista, Amerika, Zapad, svijet, smijeni, smiri i umiri? BH vladari se najviše plaše upravo toga. Nemir je njihovo duhovno stanje. Nemir je njihov politički koncept opstanka na vlasti. Za sada je jasno, vidi se da su prvenstveno Izetbegović i Dodik u koordinaciji dogovoru uspjeli da brutalnim lažima skrenu pažnju na face mene i skrenu pažnju sa sebe. Da skrenu pažnju sa očigledne izborne pljačke, sa odluke CIK-a o potvrđivanju falsifikovanih pokradenih izbora. Njih dvojica skreću pažnju sa gostovanja prvog čovjeka CIK-a Arnautovića u petak u ovoj emisiji, koji se ovdje uživo razgolitio, ali i istinu o krađi otkrio. Skreću pažnju s naše gošće Jelene Trivić, koja ih je razgolila i urnisala. Skreću pažnju sa našeg gosta Dušana Janjića i svih gostiju koji decenijama u ovoj emisiji govore golu istinu. Dodik i Izetbegović, krivci, skreću pažnju s onoga za što su najodgovorniji, a trebalo bi da su davno odgovarali pred sudom. Zbog pljačke, korupcije, mita, program mladih iz zemlje, pljačkaške privatizacije, respiratora, smrti pacijenata u koroni, šatorskih poljskih bolnica, smaknuća Dženana i Davida, crnih američkih presuda, lažnih diploma, prodaje i otimačine zajedničke imovine, pokradenih milijardi, enormnog bogaćenja, Sky aplikacija, optužnica protiv njih dvojice, optužnica protiv njihovih najbližih saradnika, skretanje pažnje sa 56 miliona maraka Dodikovog ličnog budžeta, zavađanja naroda i teške riječi. Oni su ti koji u dogovoru koriste teške riječi. Oni su uznemireni. Ali i nas su uznemirili. Moju porodicu, moju djecu i moju djecu na poslu. I ovo im nećemo oprostiti. Tužiti ih, sudski proganjati, istinom uznemiravati do kraja. To vam kaže na početku. No pa saran, neće vam proći.